Ja nemam ništa protiv obilježavanja bilo kog datuma u Sarajevu koji Sarajlije misle. Nepotrebno je tamo poginuli ljudi. Mnogo je muslimana toga vremena poginulo u tom ratu, ali isto tako poginulo mnogo Srba. Od onih tamo je poginulo oko 5000 Srba. Tamo je bilo stotine logora za Srbe. Tamo je bilo 160.000 Srba. A da li bi prije rata, da onda poslije toga nema. Da ste to govorili 6. aprila u Sarajevu, da li bi bilo efektnije da ste otišli u Sarajevo pa to rekli tamo, ili je efektnije da iz Banja Luke govorite da je reč o falsifikovanju istorije i da... Pa naravno da je falsifikovanje istorije, jer se pokušava... Gdje je bilo do sada ta priča o opsa Sarajevo? Kako to recimo prije 10 godina niko nije proslavio ili obilježavao? Gdje je to bilo? Sada se traži nova politizacija žrtve. Zaista žalim za svakom žrtvu. I muslimanskom, i srpskom, i hrvatskom toga vremena. Žalim za nedužim ljudima i djecom koje su stradali. Ali ono što se danas čini, čini se da se to pokušava na neki način kroz političku poruku koja se želi poslati još jednom svaliti isključivo krivicu samo na Srbe i kako su Srbi ti koji nesumnjivo samo mogu da budu na lošoj strani istorije i da nema nikakvih drugih činjenica. To su stvari o kojima sam ja govorio. Šta će to raditi ukoliko Bosna ne podrži Vuka Jeremića koji se kandiduje za predsjedavajuće Generalne skupštine? Dobro bi bilo da ovaj region ima nekoga za predsjedavajuće Generalne skupštine. Apsolutno je nerazumljivo da ljudi u Sarajevu blokiraju tako nešto u zajedničkom dogovoru. Biće neke stvari koje će biti važnije i Bošnjacima, pa mi nećemo podržati. I eto, to je Bosna.